7 do 12 stepeni. I u Beogradu su popodnevni pljuskovi doneli osveženje, bit će ih i u toku večeri i noći, ali i u danu pred nama. Sutra jutarnja temperatura 12 stepeni, najviše dnevna 20. Slične vremenske prilike prognozirane su i za ostale gradove u zemlji. U Novom Sadu jutarnja temperatura 10, najviša dnevna 19, uz kišu i pljuskove. U Kragujevcu za stepen toplije, ali nestabilno. Slična prognoza važi i za Niš. U Prištini najviša dnevna temperatura 18 stepeni, uz oblake koji donose padavine. Evo kako se vreme prognozira za naredni period. Ovo vremensko izveštaj je poštovani gledalci, idemo daleko na sever Rusije. Rusije požari. I jak vetar i dalje otežavaju posao vatrogascima u Sibiru. Idemo u blizinu Bajkalskog jezera. Temperatura malo ispod uobičajenih prednosti od 16 do 20 stepeni, zatim kažu meteorolozi, više sunca i porast vazdušnog pritiska. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji.